Mnogo si vredan, sine, bravo, sine, mnogo si vredan. A šta rade vi tamo? Lučino. Eno ih pumpaju. Bravo, bravo. Vidi ga, vidi ga. Vidi Bravo, kako vredan, vidi ga. Luči tatino. bravo. Kakvi koprive. Bravo. Rade kontrafazno struje. A, šta kažeš ti? Luki? Rade brzo, rade brzo. A Paja, gde Paja? Eno ga seče travu. Paja si se krio u džunglu. Gde je Paja da ga vidim? Eno ga u... Eno ga u džunglu. Paja glumi Tarzan, a? Gde si Tarzan kraj džungle? Hoće šta ti vidi. Gdje si Pajo? Zdravo, Pajo. Jesi vredan, sine. A ti mnogo vredan, sine. Ja sam. A šta radiš? Čupam ovo. U luče, vaj. U luče, tatino. Mnogo si vredan, sine, mnogo. Aha. Jera, vrućina? Pa, ovako. Nije Jeste. strašno. Pa ovdje nije. Ovamo. A. Dobro. Gdje si ti to? Ovdje ide paprika. Kolika trava leva si? Mnogo porasla. Nije niko čupao. Pa ti čupaš, a? Da. Bravo si, bravo. Ajde da te ne davim pošto radiš. Aj. Ćao. Ćao.